Sjajan prodor Šurle i odlična reakcija Marija Geceja sredinom drugog produžetka u 113. minutu odlučili su finale 20. prvenstva sveta u fudbalu koje je sinoć završeno u Brazilu. Nemačka je tim pogotkom Geceja savladala Argentinu sa 1-0 posle 120 minuta iscrpljujuće borbe i stigla do četvrte titule najboljeg na planeti, a prvi put posle 24 godine. Kapitenu nemačke reprezentacije Filipu Lamu pobednički pehar je predala Dalma Rousseff, predsjednica Brazila, a trijumf pancera ispratili su i kancelarka Angela Merkel i predsjednik države Joaquin Gaga. Za najboljeg igrača na svjetskom prvenstvu na opšte iznenađenje proglašen je kapiten Argentine Lionel Messi. Najbolji golman je Manuel Neuer iz Nemačke, Jaime Rodriguez iz Kolumbije sa 6 golova je najbolji strelac, najbolji mladi igrač je Paul Pogba iz Francuske, a pehar za fair play je dobila reprezentacija Kolumbije. Zanimljivo da su Nemci 1990. godine u Italiji u finalu bili bolji od Argentine, također sa 1-0. Sinoćno finale je odigrano u Rio de Janeiro na stadionu Maracana pred 75.000 gledalaca. Nemci su u svom osmom finalu četvrti put trijumfovali i to 1954. godine u Švajcarskoj, 20 godina kasnije kada su oni bili domaćini, u Italiji 1990. godine i sinoć u Brazilu. Nemačka je prva reprezentacija iz Evrope koja je osvojila titulu na svjetskom prvenstvu koje je organizovano u Južnoj Americi. Argentina i Nemačka su igrali treći put u finalu, međusobni meč, a drugi put su pobedili panceri. Svjetsko prvenstvo u Brazilu je bilo sedmo finale da je pobjednik odlučen posle produžetaka, a treći put uzastopno. Nikada se nije desilo sem u dva slučaja, a to su uspjeli Italija 1938. i Brazil 1962. godine da odbrane titulu svjetskih prvaka. Ove godine Španija je eliminisana još u grupnoj fazi. Od posljednjih šest finala svjetskog prvenstva četiri puta su igrani produžeci. Reprezentacija Francuske je posljednja reprezentacija na svijetu koja je pobedila kao domaćin i to 1998. godine. Pre nje to je pošlo za rukom Urugvaju, Italiji, Engleskoj i Argentini. A zanimljivo da je Brazil osvojio pet titula svjetskih prvaka, nijednom kao domaćin, a dva puta su bili organizatori. U Brazilu je Miroslav Klose sa 16 golova postao najbolji strelac svjetskih prvenstava svih vremena, prestigavši Ronalda, igrača domaćina takmičenja. Pamtit ćemo ga po neverovatnom gestu Urugvajca Suareza koji je ugrizao Italijana Chiellinija, zbog čega je od FIFA dobio rigoroznu kaznu, ali je i ostvario jedan od najvećih transfera u istoriji fudbala. Iz Liverpoola je prešao u Barcelonu za 88 miliona evra. Ima još dosta toga zanimljivog što je vezano za Mundijal u Brazilu, ali ono što će se najviše pamtiti i što će zauvek ostati zapisano, da je titulu prvaka svijeta osvojila Nemačka i to će biti do sljedeće najveće svjetske smotre u fudbalu koje će se za 4 godine održati u Rusiji.